Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite vesti. Moje ime je Aleksandar Maksimović. U narednih 30 minuta saznaćete šta je novo u zemlji, svetu i našem gradu. Najpre, najvažnije teme dana. Srbiju čeka otvorenih ruku u Evropi, poručio Manuel Valls drugog dana posete Beogradu. Unija podržava evropski put Srbije i teške, ali važne reforme, poručio izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju David McAllister. Marija Bamije ide na disciplinski odbor zbog iznošenja u javnost sumnji na korupciju u misiji Eulex. Ukrajinske vlasti saopštile da su na istok Ukrajine iz Rusije ušla 32 tenka sa artiljerijskim oružjem i vojnicima. Sednica vlade Srbije u Valjevu, zakazana za nedelju 9. novembar, ipak neće biti održana. Ovo su vesti marša. Premijer Francuske Manuel Valls danas završava posetu Beogradu. Najpre se sastao sa predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem i gradonačelnikom Beograda Sinišom Malim. Obavljeno je i polaganje venaca pred spomenik zahvalnosti Francuskoj, gde su delegacije predvodili Valls i Vučić. Manuel Valls je posetio i Obrenovac, gde je razgovarao sa Vučićem, Malim i predsjednikom opštine Miroslavom Čučkovićem. Drugog dana posete Srbiji premijer Francuske Manuel Valls je sa srpskim premijerom Aleksandrom Vučićem položio vence na spomenik zahvalnosti Francuskoj na Kalemegdanu. Polaganju veneca prisustvovali su i ministri u vladi Srbije, narodni poslanici, predstavnici Vojske Srbije i Francuske, gradonačelnik Beograda i drugi predstavnici gradskih vlasti. Dve zemlje veže dugogodišnje postojano prijateljstvo koje će se razvijati i u decenijama koje dolaze, poručili su premijeri. Obraćajući se brojnim građanima u Kalemegdanskom parku, Aleksandar Vučić je rekao da je Srbija pobedila u Prvom svjetskom ratu najteže izazove i poručio svima koji pokušavaju da danas uruše njen mir i stabilnost, da u tome neće uspjeti. Jedna francuska kompanija za 7 dana potpisat će sa vladom Srbije memorandum o razumevanju, a zatim i ugovor koji će omogućiti posao za 1400 ljudi u Obrenovcu. To je izjavio premijer Srbije Aleksandar Vučić, precizirajući da je reč o kompaniji sa većinskim francuskim kapitalom, ali ne navodeći njeno ime niti oblast poslovanja. Premijer Francuske Manuel Valls poručio je danas da je Francuska radosna što je ponovo našla bratsku Srbiju i da je čeka otvorenih ruku u Evropi. Francuska i Srbija juče ujedinjene u ratu, danas su ponovo ujedinjene u projektu mira Evropi, rekao je Valls na Kalemegdanu nakon polaganja venaca na spomenik zahvalnosti Francuskoj. Francuski premijer pozdravio je program koji vlada Srbije sprovodi na putu ka Evropskoj uniji i ocenio da je Srbija učinila mnogo više u cilju poboljšanja situacije u zemlji nego druge države koje su već članice Evropske unije. Svi elementi tog programa jačanja privrede, uspostavljanje pravne države, borba protiv korupcije, unapređenje slobode medija i naročito jačanje stabilnosti na Balkanu čine da stvari idu u dobrom pravcu, rekao je Valls tokom predavanja koje je održao u rektoratu Univerziteta u Beogradu. Francuskog premijera, koji je u dvodnevnoj poseti Srbiji jutros primio predsjednik Srbije Vojislav Nikolić i koji je istakao da Francuska podržava Srbiju na putu ka Evropskoj uniji. Valls se pre toga sastao i sa gradonačelnikom Beograda Sinišom Malim. Premijer Srbije Aleksandar Vučić informisao je izvestioca Evropskog parlamenta za Srbiju Davida McAllistera o reformama koje sprovodi srpska vlada. Evropska unija podržava evropski put Srbije i teške, ali važne reforme, poručio je McAllister. Izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju započeo trodnevnu posetu Srbiji susretom sa premijerom Vučićem, nakon koga se sastao i sa šefom srpske diplomatije Ivicom Dačićem, preneo je Tanjug. Vučić je McAllistera informisao o reformama koje sprovodi vlada, također je istakao značaj ekonomskih mera radi stvaranja boljeg poslovnog okruženja kako bi se privukao veći broj stranih investitora. McAllister je naglasio da Evropska unija pozdravlja i podržava Srbiju na evropskom putu teškim, ali izuzetno važnim koracima koje preduzima srpska vlada predvođena Vučićem. Dodao je da nova evropska ekonomija i evropski parlament vide jasnu perspektivu za budućnost Zapadnog Balkana u evropskoj porodici, a naročito Srbije, koja je važan faktor političke i ekonomske stabilnosti regiona. Vučić je u ime vlade Srbije zahvalio McAllisteru na velikoj pomoći i donacijama koje je Evropska unija uputila našoj zemlji kao pomoć za otklanjanje posljedica majskih poplava. Premijer je istakao da je strateški cilj Srbije članstvo u Evropskoj uniji.
Makalister se sastoji sa šefom srpske diplomatije Ivicom Dačićem. Tokom razgovora su ocenili da postoji visok stepen saradnje Srbije i Evropskog parlamenta. Dačić je čestitao Makalisteru na izboru za novog izvestioca Evropskog parlamenta za Srbiju i ukazao na veliki značaj koji Srbija pridaje saradnji sa institucijama Evropske unije, naročito Evropskog parlamenta. Makalister je rekao da će izveštaj Komisije Evropske unije o Srbiji izvršiti u januaru 2015. godine i da očekuje da će u martu biti usvojen sa velikom podrškom. Beograd se zalaže za nastavak dijaloga i očekuje rešavanje institucionalne krize u Prištini kako bi što pre došlo do pune primjene dogovora postignutih u Briselu, izjavio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju vlade Srbije Marko Đurić. Na sastanku sa ambasadorom Grčke Konstantinom Ikonomidisom u Palati Srbije, Đurić je rekao da Beograd očekuje rešavanje institucionalne krize u Prištini kako bi imao adekvatnog sagovornika za nastavak dijaloga, prenosi Tanjuk. Đurić i Ikonomidis razmenili su informacije o napretku u normalizaciji odnosa Beograda i Prištine i ispunjavanju uslova za otvaranje poglavlja 35. Ambasador Ikonomidis je preneo punu podršku Grčke Srbiji u procesu evropskih integracija. Navedeno je u saopštenju Vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju. Posle 11,5 godina pritvora, lider radikala Vojislav Šešelj zbog teškog zdravstvenog stanja biće pušten na privremenu slobodu. U Haškom tribunalu navode da su humanitarni razlozi presudno uticali na donošenje ovakve odluke. S druge strane, i predstavnici vlade Srbije i vladajuće koalicije opravdavaju razloge puštanja teško bolesnog Šešelja, ali navode da oni svakako nisu jedini, pa čak ni presudni za konačnu odluku Haškog tribunala. Kada će Vojislav Šešelj stići u Srbiju još nije poznato. Sljedeći redovan let kojim bi Šešelj mogao da stigne je večeras u ponoć, ali nema potvrde toga da će on i biti na tom letu. Potvrda zavisi od Haškog tribunala u kome međutim tvrde da zbog uobičajene procedure ne saopštavaju detalje dok optuženi ne napusti Holandiju. A Miroslavu Miškoviću, vlasniku Delta Holdinga, biće ponovo oduzet pasoš jer je apelacioni sud usvojio žalbu tužioca za organizovani kriminal, javlja Tanjug. Tužilac za organizovani kriminal Miljko Radisavljević ocjenio je ranije da je odluka o vraćanju pasoša Miškovićima neosnovana i da prema stavu tužilaštva okolnosti koje su postojale prilikom donošenja odluke o oduzimanju pasoša postoje i danas. Eulex je odlučio da suspendovanu tužiteljku Mariju Bamije pošalje na disciplinski odbor zbog iznošenja u javnost sumnje na korupciju u toj misiji, objavio je prištinski list Ekspres, a preneo Tanjuk. Interna disciplinska komisija Euleksa preporučila je da Marija Bamije bude poslata na disciplinski odmor, rekao je za Ekspres njen advokat Arijani Koci i dodao da je, prema rečima njegove klijentkinje, takva preporuka doneta bez ikakvog dokaza i samo na osnovu malicioznih sumnji. Koci zbog poverljivosti procedure nije mogao da govori o detaljima, samo je najavio adekvatan odgovor na preporuku. Bamije je smenjena nakon što je prištinski dnevnik Kohaditore objavio seriju tekstova o korupciji u vrhu Euleksa i pokušaje najviših funkcionera misije da spreče istragu o tome. Ukrajinske vlasti su saopštile da su na istok Ukrajine iz Rusije ušla 32 tenka sa artiljerijskim oružjem i vojnicima, ali da je u tom delu zemlje u posljednja 24 časa stradalo 5 vojnika. Portparol ukrajinske vojske Andriy Lisenko rekao je da su 32 tenka, 16 haubica i 30 vojnih kamiona Kamaz s vojnicima ušli u Ukrajinu iz Rusije, prenosi Beta. Naveo je da je još jedan konvoj kamiona koji prevozi 3 radiostanice prešao granicu kod prelaza iz Varin pod kontrolom separatista. 5 vojnika je ubijeno, a još 16 osoba ranjeno je u posljednje 24 sata u toj oblasti, dodao je Lisenko. Ranije je predsjednik Rusije Vladimir Putin sazvao operativnu sednicu Ruskog saveta bezbednosti zbog pogoršanja situacije u Donbasu. Portparol ruskog predsjednika Dmitrij Peskov rekao je novinarima da se na sednici Saveta bezbednosti u Moskvi nije govorilo samo o Ukrajini. Razmotrena su i socijalno-ekonomska pitanja, međunarodna pitanja kao i pogoršanje situacije u Donbasu, pošto oružane snage Ukrajine ne poštuju režim prekida vatre, rekao je Peskov, preneo Glas Rusije. Predsjednici Rusije i Sjedinjenih Američkih Država Vladimir Putin i Barack Obama mogli bi da se sastanu na samitu Grupe 20 koji će biti održan u australijskom gradu Brisbaneu 15. i 16. novembra, izjavio je Putinov pressekretar Dmitrij Peskov.
Nesumljivo, naravno, moguće, rekao je Peskov odgovarajući na pitanje novinara da li je moguć stojeći susret Putina i Obame na samitu 20-orice. Međutim, ne isključujemo da će oni ovako ili onako komunicirati, dodao je Peskov, navodeći da se punovažan susret ne planira, prenosi RIA Novosti. Peskov je dodao da Putin ima planiran čitav niz susreta na samitu G20. U celini su samiti veliki samiti, osim naravno njihovog dnevnog reda, dobri i kao teren koji daje mogućnost da praktično svako razgovara sa svakim na marginama, rekao je on. Ta ruska agencija prenela je u sredu da Peskov nije isključio mogućnost neformalnog razgovora Putina sa Obamom na marginama međunarodnih samita Azijsko-pacifičke ekonomske saradnje od 9. do 11. novembra u Pekingu i G20, ali se, kako je rekao, odvojeni susreti ne planiraju. Aktivisti i sirijski državni mediji javljaju da se sirijska vojska bori sa pobunjenicima u blizini Golanske visoravni i Libanske granice. Sirijska državna agencija SANA javlja da su sirijski vojnici ubili nekoliko terorista i ranili veliki broj njih u selu Beijin u jugozapadnoj Siriji, prenosi Tanjug. Sirijska observatorija za ljudska prava saopštila je da je u sukobima prethodnog dana pogođeno 26 sirijskih vojnika i 14 pobunjenika. Oblast u blizini planine Hermon, duže granice Sirije, Libana i Izraela već nedeljama je poprište žestokih sukoba nakon što su pobunjenici i organizacije Ej-Nusra Front, koja je povezana sa terorističkom mrežom Al-Qaida, krenuli u ofanzivu, navodi AP. Sjedinjene Američke Države vrše veliki pritisak na Mađarsku zbog podrške koju pruža projektu izgradnje gasovoda Južni tok i širenju nuklearne elektrane Paks, izjavio je mađarski premijer Viktor Orban. Orban se obratio novinarima u Minhenu nakon govora u Hans Zaidel fondaciji, navodeći da su gasovod i elektrana pre svega ekonomske teme koje su postale upletene u geopolitičke, vojne i bezbednosne stvari zbog rusko-ukrajinskog konflikta, prenosi agencija MTI. Vašington obe stvari tumači kao približavanje Rusiji, a istina je da mi niti želimo da se nekome približavamo, niti da se od nekoga udaljavamo. Ne sprovodimo politiku prijateljsku prema Rusiji, već prema Mađarskoj, poručuje premijer, dodajući da su i Južni tok i elektrana Paks pitanja državnog interesa za Mađarsku. Izgradnja Južnog toka kao pandan Severnom toku koji prenosi ruski gaz do Nemačke, obilazeći Ukrajinu, važna je za Mađarsku jer bi na taj način obezbedio priliv gasa uz eliminaciju rizika od situacije u Ukrajini, rekao je Orban. Jedini način da smanjimo zavisnost od spoljnih izvora energije je rešenje nuklearne elektrane Paks. Budući da je elektrana izgrađena pomoću ruske tehnologije, logično je da će i njeno širenje biti obavljeno u saradnji sa Rusijom. Sjedinjene Američke Države to ipak tumače. Pratite Vesti Marša za 7. novembar u nastavku i ove informacije. Ovo će obeležiti 100 godina od Kolubarske bitke nizom prigodnih kulturnih programa. Zbog obeležavanja Dana primirja 11. novembra, školarci od danas na mini jesenjem raspustu. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta.
rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Atelje Štrikeraj MN. Ručno radi unikatne odevne predmete, ženske, muške i dečije. Od svih vrsta vune, konca i lamea. Radi i po narudžbini uz povoljne cene i uslove plaćanja. Za više informacija pozovite 064 28 39 360 i 063 85 55 531. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina iz pocača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 3522 991. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Sednica vlade Srbije, koja je trebala da bude organizovana u Valjevu 9. novembra, neće se održati zbog obaveza premijera Aleksandra Vučića i najavljene posete albanskog premijera Edija Rame. Sednica je do daljnjeg odložena. Sednica vlade Srbije, kojoj je trebalo da prisustvuje i premijer Aleksandar Vučić, odložena je, rekao je danas gradonačelnik Valjeva Stanko Terzić. Ja sam pre nekih 20 dana uputio poziv predsjedniku vlade da dođu u Valjevo, da drže sednicu, jedan simbolični način da obeleži 100 godina od tog dramatičnog istorijskog događaja. Bio sam na vezi sa šefom kabineta i kabinetom, potvrđeno mi je pre 10 dana da je stavljeno program vlade i da je velika verotnoća da to bude, ali se šef kabineta ogradio zbog nepredviđenih obaveza i to sam rekao članovi odbora da uvek postoji mogućnost, kaže, realno je sa 80%. Utorak smo se čuli i došla ekipa iz Beograda, šef protokola vlade Republike Srbije, šef kabineta, generalnog sekretara, PR, ljudi iz tehnike, da se dogovorimo oko detalja, jer je tada trebalo usaglašeno da sednica bude u Valju. Mi smo posle otišli u Viši sud, da smo sa rukovodstvom Višeg suda razgovarali o svim tehničkim aspektima organizovanja sednice vlade, jer to je vrlo zahtevan posao i zahtevao je velike pripreme. Mi smo ušli u pripreme, znači obavestili sve relevantne službe. U sredu sam se čuo sa predstavnice kabineta, rekli su mi da će sednice vlade prisustvovati i direktor javnih preduzeća i da je koncepcija da se pre sednice vlade obiđu gradilišta, znači direktor Srbija vode da obiđe radove na Kolubari, Erozija što radi, direktor puteva Srbije da vidi kako idu radovi puteve i resorni ministri da obiđu svoje, znači, ispostave i takav je bio dogovor u sredu. Četvrtak smo se čuli juče, pre podne, ta se već pojavila dilema zbog velikih i nagomilanih obaveza premijera, da li će sigurno biti sednica. Nažalost, sinoć su mi javili, potvrdili da zbog tih obaveza koje premijer ima, kao što znate, juče danas je posjeti vladi Republike Srbije francuski premijer sa grupom ministara, u ponedeljak je poseta premijera Rame koji ima jedan zaista specifičan i politički kontekst i konotaciju, a premijera ima i novih obaveza vezanih za vikend. Tako da sa žaljenjem mogu da konstatujem da je sednica vlade neće se održati 9. kako je bilo predviđeno. Mi se nadamo u neko dogledno vreme ako bude prilike da će premijer i vlada doći u Srbiji. Zasedanje sednice bilo je zakazano za nedelju 9. novembra u 12 časova. Gradsko rukovodstvo je ranije predložilo da se sednica održi u sali Višeg suda u Valjevu, gde je pre 100 godina održana i prva sednica vlade i vrhovne komande Kraljevine Srbije. Sednice su trebali da prisustuju ministri i direktori javnih i državnih preduzeća, koji su trebali da obiđu gradilišta, kuće i objekata uništenih u majskim poplavama. Valjevo će obeležiti 100 godina od Kolubarske bitke nizom prigodnih kulturnih programa. U subotu 8. novembra u 20 časova u Centru za kulturu organizovana je svečana akademija povodom 100 godišnjice istorijske sednice vlade Kraljevine Srbije.
Akademiju režira Petar Stanojlović, scenariju je napisao Miloš Smiljanić, scenografija Dušan Arsenić, a sve to u produkciji Centra za kulturu. Kulturna dešavanja kojima će biti obeležen ovaj značajan istorijski događaj najavljena su na današnjoj konferenciji za novinare. Svečanom akademijom koja će biti organizovana u subotu 8. novembra, grad počinje obeležavanje 100-godišnjice Kolubarske bitke. Akademija se organizuje 8. novembra na dan kada je pre tačno 100 godina održana sednica vlade Kraljevine Srbije. Tako da smo formirali odbor za obeležavanje 100 godina Prvog svetskog rata i napravili smo, mislim, jedan zaista kvalitetan i raznovrstan program. Obeležavanje 100 godina, znači početka Prvog svjetskog rata. Program je faktički započeo 14. oktobra lepom izložbom koju je Međuopštinski istorijski arhiv priredio u muzeju. Sutra je svečana akademija, ona je baš zakazana za dan kad je 100 godina sednice te vlade. Svečanu akademiju režirao je Valjevac Petar Stanojlović, za koga je ovaj posao pre svega bio emotivni izazov. Po njegovim rečima, na svečanoj akademiji simbolično će dovesti istoriju kod nas tako što će napraviti jedan igrokaz i direktno se uključiti na sednicu tadašnje vlade Srbije. Pronesemo da budemo medijatori svih tih događaja, a ja sam naravno samo jedan od elemenata u ovom smislu. Ovo za mene nije profesionalni izazov, nego emotivni izazov i voleo bih da ta nekonvencionalnost otvori neke nove puteve za neke mlade ljude koji će se izražavati u svim okvirima, pa čak i kad su u pitanju ovakvi događaji. U okviru obeležavanja 100-godišnjice Kolubarske bitke u Narodnom muzeju 8. decembra u 18 časova biće otvorena izložba Nadežda Petrović sa obe strane objektiva. Pored ostalog, 14. novembra u 19 časova u Valjevskoj gimnaziji biće predstavljena publikacija Milorada Radojičića Besmrtni ratnici Valjevskog kraja u ratovima od 1912. do 1918. Vitezovi Karađorđeve zvezde. U Valjevskoj gimnaziji 19. novembra u 18.30 časova biće otvorena izložba profesora Milorada Belića Valjevo u Prvom svetskom ratu. U Centru za kulturu 22. novembra u 20 časova biće održana svečana akademija Neugasli cvetovi srpske vatre u režiji Anđelke Vidaković-Cvrković. U Centru za kulturu 3. decembra u 20 časova biće prikazan dokumentarni film Slobodana Rakovića Valjevska bolnica. I u Centru za kulturu također u 15. decembra u 20 časova je premijera drame Mišići u koprodukciji Valjevskog Abraševića i Kulturnog centra Mionica. Gradonačelnik je danas pozvao sve sugrađane da u što većem broju prisustvuju svečanoj akademiji koja će biti održana u subotu u 20 časova u Centru za kulturu. A svi školarci od danas idu na jesenji raspust i u školske klupe se neće vraćati sve do srede 12. novembra. U utorak 11. novembra obeležava se Dan primirja u Prvom svjetskom ratu. Dan primirja u Prvom svjetskom ratu obeležava se u znak sjećanja na 11. novembar 1918. godine, kada je u Francuskoj u specijalnom vagonu maršala Ferdinanda Foša potpisano primirje u Prvom svjetskom ratu. U Srbiji je taj dan neradan. A u nastavku naših vesti i blok sportskih informacija. Mlada fudbalska reprezentacija Srbije na prvenstvu Evrope igraće sa Češkom, Nemačkom i Danskom, a večera se u Beogradu sastaju Crvena zvezda i Olimpijakos. Predsjednik Fudbalskog saveza Vojvodine Ratko Borovnica podneo je na poziv ostavku, a za početak novembra zakazani su izbori za predsjednika Fudbalskog kluba Crvena zvezda. Mlada fudbalska reprezentacija Srbije igraće u A grupi prvenstva Evrope 2015. godine sa selekcijama domaćina Češke, Nemačke i Danske, određeno je žrebom u Pragu. Završni turnir prvenstva Evrope za mlade fudbalere i igrače do 21. godine biće održan sljedeće godine u Češkoj od 17. do 31. juna. Četiri najbolje ekipe sa šampionata ili učesnici polufinala stiču pravo nastupa na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro 2016. godine. Košarkaši Crvene zvezde Telekoma i grčki Olimpijakos igraju od 19 sati meč četvrtog kola grupe D Evrolige. Beogradski crveno-beli posle tri kola imaju učinak od dve pobjede i jednog poraza, pa im je meč protiv tima iz Pireja, koji ima maksimalni učinak jako važan u borbi za plasman u top 16 fazu elitnog takmičenja. Predsjednik Fudbalskog saveza Vojvodine Ratko Borovnica podneo je danas neopozivu pismenu ostavku i svoje ovlašćenja u skladu sa statutom te organizacije preneo na potpredsjednika Uroša Milojkovića. O tome je na propisan način obavešten i nadležni organ Fudbalski savez Vojvodine, potvrdio je Milojković u obaveštenju delegatima Skupštine Fudbalskog saveza Vojvodine dostavljenom Tanjugu.
Izbori za predsjednika fudbalskog kluba Crvena zvezda biće održani 10. i 11. decembra, saopšteno je na sajtu Crveno-Bijelih. Kako se navodi, kandidat za predsjednika može da bude svaki član Crvene zvezde koga predloži upravni odbor ili najmanje 500 članova. A sada u vremenskoj prognozi saznajemo kako nas vreme očekuje za vikend i prvu polovinu naredne sedmice. Subotu umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo, samo u južnim i zapadnim predelima ponegde sa slabom kišom. Jugoistočni vetar biće u slabljenju. Minimalna temperatura kretaće se od 10 do 25, a maksimalna dnevno od 15 do 21 stepen Celzijusove skale. U nedelju umereno oblačno ponegde sa veoma slabom kišom, a očekuje se i smanjenje oblačnosti. U ponedeljak jutro vedro, u kotlinama i dolinama i maglovito, tokom dana sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Utorak i sredu umereno oblačno, suvo i dalje iznad prosečno toplo, a jugoistočni vetar u košavskom području u pojačanju. I još jedno podsjećanje na najvažnije vesti dana. Evropska unija podržava evropski put Srbije i teške, ali važne reforme, poručuje izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju David McAllister. Marija Bamije ide na disciplinski odbor zbog iznošenja u javnost sumnji na korupciju u misiji Eulex. Ukrajinske vlasti saopštile da su na istok Ukrajine iz Rusije ušla 32 tenka sa artiljerijskim oružjem i vojnicima. Sednica vlade Srbije u Valjevu, zakazana za nedelju 9. novembar, ipak neće biti održana. Za 100-godišnjicu Kolubarske bitke u Valjevu, niz prigodnih kulturnih programa. Košarkaši Crvene zvezde i Olimpijakosa o 19 časova igraju za pobedu i prvo mesto na tabeli grupe D Evrolige. Za vikend umereno do potpuno oblačno, ponegde sa slabom kišom. Poštovani gledaoci, toliko u ovom izdanju Vesti Marša. Hvala vam na pažnji, uz preporuku da budete i dalje uz naš kanal. Prijatno večer.